U organizaciji bilijar kluba Jedinstvo i Stare Pazove u subotu je održan turnir u bilijaru zatvorenog tipa na kojem je učestvovalo 32 igrača. Meni je stvarno čast i zadovoljstvo da dođem na ovakav turnir. Ovo je turnir zatvorenog tipa, 32 igrača su pozvani iz Srbije. I nam je drago da tako nešto uopšte kreće, uopšte u Pazove. Klub Jedinstvo iz Pazove je mlad klub sa relativno dosta sada novih igrača i drago nam je da tako nešto počelo da se dešava i na ovim prostorima ovde. Ovo je jedan od ozbiljnijih turnira koje smo mi organizovali. Čast nam je stvarno što smo uspjeli na ovom turniru da ugostimo neka od najvećih imena srpskog bilijara, kao što su Miloš Verkić, Martin Martinović, Milinko Vukajlović, Predrag Šović i tako dalje, David Petrović iz naše kluba, kao i naše lokalne igrače. I ovo je zaista za nas velika čast i možemo zahvaliti našim sponzorima i tim igračima što su stvarno napravili jednu ovako lepu predstavu za nas. Iako je staropazovački klub relativno mlad, u organizovanju ovakvih turnira pokazuje profesionalizam, a odziv takmičara pokazuje sve veću popularnost ove igre i u našoj sredini.